Udruženje ljubitelja džeza u Užicu osnovano je 1993. godine, a svoj rad su intenzivirali od 2013. sa ciljem da naprave veliku užičku džez scenu. To je nastalo u onim teškim 1993. godine, onim teškim vremenima rata, velike inflacije, gde se skupina entuzijasta, ljubitelja džez muzike okupila i napravili udruženje ciljem da se pobegne od tekućih zbivanja, te teške, preteške 1993. godine i da na neki način napravimo animaciju prema jednoj grupi ljudi u Užicu za koju smo znali da postoji. To je jedna ciljna grupa koja voli tu vrstu muzike i htjeli smo nekako da povučemo celu tu priču nas nekolicina, dvadesetak. Za samo godinu dana festival je napredovao, pa će ove godine biti i internacionalni. Počeće u četvrtak 25. maja promocijom monografije Beogradski džez festival od 1971. do 2022. autora Vojislava Pantića. Voje Pantić je, mislim, i najveće novinarsko ime kad je u pitanju džez muzika. Smatram ga i najvećim najvećim znalcem džez muzike. Čovjek koji vodi kultnu emisiju Sav taj džez preuzeo od Raše Petrovića, koji je bio lučonaša upravo te emisije. Prvi festivalski dan biće u potpunosti posvećen velikom jubileju Udruženja ljubitelja džeza u Užicu, 30 godina postojanja. To veče će u 19.30 nastupiti hor Glas kao naši gosti. Njih ima 30 horista. Program će trajati oko 20-30 minuta. Nakon toga idu dva benda užičke džez scene, Jazz Balance i Jazz Republic. 26. otpočinjemo aktivnosti sa jednom muzičkom radionicom koju vodi Ivan Ilić, naš proslavljeni džez muzičar, multiinstrumentalista, poznat po tome što je bio duži niz godina i dirigent big benda RTS-a. Grad Užice podržava ovakve i slične manifestacije, posebno kada je u pitanju ovako značajan festival i izuzetan jubilej. Ovaj festival ide u susret manifestaciji Užice, prestonica kulture 2024. godine i ovako važan festival i kada se slavi jubilej 30 godina postojanja ne bih mogao da se organizuje bez podrške grada Užica i na taj način ovaj festival postaje tradicionalan i on daje podstrek mladim muzičarima da se bave ovom vrstom muzike. Završni dan festivala obeležit će promocija publikacije Dugoputovanje do Bazuma autora Zorana Jeremića, kao i nastup i zvezda Steve Carrington benda koji dolazi sa New York džez scene, a potom i nastup Nemanje Zlotareva.